Ubio je čoveka, priznao ubistvo, ali ipak oslobođen. Koliko često se ovo moglo čuti? Da se vratimo u davnu 1915. godinu. Tog 27. maja 1915. godine ministar unutrašnjih poslova Turski Talat Paša potpisao je zakon o preseljenju stanovništva koji se odnosio na Jermene u svim delovima carstva. U tom trenutku u Turskom carstvu živjelo oko 2 miliona Jermena. Do kraja 1915. godine u genocidu na Jermenima ubijeno je ili umrlo od gladi 1,5 miliona Jermena, a 500.000 je otišlo u izbjeglištvo. 4 godine kasnije Jermeni su sastavili spisak krivaca za genocid i odlučili da ih likvidiraju. Najodgovornijeg među njima smatrali su upravo bivšeg ministra Talat Pašu. Zadatak da ga likvidira dobio je Sogomon Tehlirian, koji je u masakru izgubio 85 članova porodice. Sogomon je 15. marta 1921. godine otišao u Berlin gdje je u jednoj vili pronašao Talat Pašu koji je tu živio pod lažnim imenom i ubio ga iz pištolja. Cilj je bio da se suđenje iskoristi za saopštavanje istine o genocidu, pa je Sogomon sačekao da ga policija uhapsi. Suđenje je održano u junu, a porota je jermenskog atentatora Sogomona, osvetnika svojih 85 mrtvih rođaka koji nije poricao ubistvo, nakon samo sat vremena oslobodila. Ukoliko želite da napravim ceo video o ovom događaju, napišite mi to u komentarima.